Ovo su vesti radio i televizije Stara Pazova za 5. avgustovski dan 2021. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa kongresmenima Sjedinjenih američkih država Erikom Svolvelom i Seanom Malonijem o razvoju bilateralnih odnosa kao i o stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana. Vučić je ukazao na važnost jačanja bilateralne saradnje i unapređenja ukupnih odnosa sa SAD-om, a posebno unapređenja ekonomske saradnje dve zemlje. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević prisustvovao je u Beogradu u potpisivanju relevantnih aneksa sa gradovima i opštinama koji su u prvoj fazi realizacije projekta Čista Srbija, a koji se tiču izgradnje komunalne kanalizacione infrastrukture. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije Tomislav Momirović je naglasio da je vrednost potpisanih aneksa 336 miliona evra, da će taj novac biti uložen u 26 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i da će biti izgrađeno 700 km potpuno nove kanalizacione mreže u 14 opština i gradova. Pratimo aktuelnu situaciju u vezi koronavirusa. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 579 novih slučajeva koronavirusa od 10.360 testiranih uzoraka, a preminule su 3 osobe. U Srbiji se povećava broj novozaraženih, a stručnjaci upozoravaju da Delta soj polako potiskuje britanski. Brojevi upozoravaju da je četvrti talas pred nama, ističu lekari i dodaju da će na udaru biti nevakcinisani i da je neophodno ubrzanje vakcinacije. Premijerka Ana Brnabić je saopštila danas da je vakcinisano više od 50% punoletnog stanovništva u Srbiji. Dodala je da su Surčin, Ćuprija, Preševo, Vršac i Prokuplje se pridružili grupi od 58 lokalnih samouprava sa više od 50% vakcinisanih. Iako jedna od najmanjih u opštini Stara Pazova, mesna zajednica Vojka poklanja veliku pažnju uređenju svog naselja. Uz podršku rukovodstva mesne zajednice, vredni meštani Vojke ovih dana prilažu ruke kako bi se uredio deo mesta, parkić oko Doma zdravlja. Krajem jula je organizovana prva akcija i tom prilikom su ofarbane žardinjere, zid, kanal koji je prethodno zacevljen je nasut zemljom. Sađeno je sezonsko cveće, pokošena trava. Ovih dana se seku grane i stara stabla iza ambulante, a u narednom periodu planira se rušenje stare zgrade, postavljanje novog mobilijara za dečije igralište i klupa, postavljanje letnjikovca i video nadzora, rekla je Jelena Indžić, predsednica Saveta mesne zajednice Vojka. U petak 6. avgusta, dakle sutra, tretiraće se odrasle forme komaraca sa zemlje i iz vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova u naseljenim mestima. Tretman odraslih formi komaraca je planiran u periodu između 18 i 22 sata, ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je Deltasect 1,2 ULV. Upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Takođe, u petak, dakle sutra, od 8 časova, biće obavljen i larvicidni tretman komaraca u kanalima, barama i priobalju Dunava na teritoriji opštine Stara Pazova. Radiće se sa zemlje preparatom Larva Stop ZG i Piriprox ZG, koji nije opasan za pčele. Programi u okviru Dečijeg kulturnog leta nastavljaju se i ove nedelje. Bajka o cvetu večeras se igra u Novim Banovcima i u Novoj Pazovi, a sutra će Bajku o cvetu pogledati mališani u Vojki od 18 časova na platovu ispred Doma kulture, a termin od 20 časova rezervisan je za izvođenje na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi. Sljedeće nedelje Dečije kulturno leto donosi zemlju igračaka. Od subote 7. avgusta počinju za najmlađe i bioskopske projekte projekcije na otvorenom, a to veče na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi planirana je projekcija filma Katmandu. Svi programi za publiku su besplatni, a organizator je Centar za kulturu Stara Pazova.
Stigli smo i do sporta. Armin Sinančević nije uspeo da stigne do medalje u finalu olimpijskog takmičenja u bacanju kugle. Kajakaši Milica Novaković i Strahinja Stefanović osvojili su 12. odnosno 11. mesto u finalnim trkama na 500 i 200 metara na olimpijskim igrama u Tokiju. Sutra promenljivo oblačno u centralnim i južnim predelima, mestimično sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Posle podne postepeno razvedravanje, vetar slab i umeren na istoku i u planinskim predelima jak, severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 19, a najviša od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.